put u Šapcu. Od 8:30 do 15 časova biće isključeni stanovnici u ulici Maršala Tita u Jelenči i ulici Lole Ribara u Tabanoviću. Savez računovođa i revizora Srbije održat će sutra u sali Kulturnog centra u Šapcu seminar kontinuirane edukacije u 2007. godini. Seminar je posvećen primjeni profesionalne regulative koja je od značaja kako za profesionalne računovođe, tako i za finansijsko izveštavanje. Početak je u 10 časova. U Šabačkom narodnom muzeju sutra će biti otvoren 51. oktobarski salon. Uz tradicionalne ove godine biće dodeljene i 3 otkupne nagrade, zahvaljujući kojima će se u zbirci ove institucije naći dela likovnih umetnika Natalije Jokić, Žarka Vučkovića i Dušana Đokića. O ovogodišnjem oktobarskom salonu za Vesti televizije Šabac govori viši kustos Narodnog muzeja Tatjana Marković.